Prvi francuzi zabran je za papu 999. godine. Bio je čuven po učenosti. Poznao je jednako dobru matematiku, filozofiju, fiziku, astronomiju, logiku, kao i književnost i muziku. Uzeo je ime Silvestar II. Zbog raskošnih znanja iz prirodnih nauka i umjetnosti, papu Silvestra II. obtuživali su da je čarobnjak i da priziva duhove po imenu Paralelogram i Dodekaeder. Dakle, jedan četvorugo, jedno geometrijsko tijelo zbog svojih neobičnih imena raspalili su maštu neprosvjećenog naroda. Zbog paralelograma i dodeka edera, koje je Papa Silvestar II. spomenuo u svojim matematičkim radovima, narod ga je doveo u vezu sa magijom i sa djavolom. Zamislite kakvu bi podozirovost prema papini spisima izazvao pomen jedne male snježne pakuljice koja se javlja u obliku heksagonalne prizme. Međutim, i hiljadu godina poslije pape Francuza, koji je bio zloglašen zbog radova iz geometrije, postoji jedna mistična riječ čija pomen s pravom izaziva zemlju i među onima koji je upotrebljavaju u naučnom kontekstu i među onima koji su je doživjeli u praksi. Radi se o kumulonimbusu, o gradonosnom oblaku ogromne snage. Kumulonimbus će bez sumnje još dugo i dugo vremena ostati zao duh vinogradara, voćara, povrtlara. Kolonimbus je jedini oblak iz kojeg pada grad. Ogromne energije, praćene u lujom, gromovima i munjama. Kumulonimbus je oblak iz kojeg je sjevnula munja i pogodila kupolu crkve Svetog Petra u Vatikanu, kada je Benedikt XVI, 265. po redu rimski papa, objavio da će se 28. februara ove godine povući sa papskog trona. Kumulonimbusi uglavnom nastaju u toplim periodu godine, kada se zbog zagrijevanja Tla, topli vazduh brzo uzdižu u visinu. Prema visokoj atmosferi kreću se desetenije miliona tona vodene pare, gdje zbog niskog pritiska dolazi do njihove kondenzacije i formiranja ledenih kristala i kišnih hapi, koje se na povratnom putu prema tlu pretvaraju u zrna grada visoke udarne moći. Kumulonimbus je najmoćni oblak u prirodi. U obliku je nakovanja koji ide u visinu i preko 15 km. Osnovica kumulonimbusa udaljena je od tla od nekoliko stotina do par hiljada metara. Razlika u električnom naponu između donje baze kumulonimbusa i zemljene površine iznosi do 100 miliona volti, što kumulonimbus pretvara u opasnu meteorošku bombu. Životni vijek kumulonimbusa je kratak, od nekoliko desetina minuta do nekoliko sati. U tako kratkom periodu kumulonimbus na zemlju izruči svoju ogromnu snagu u vidu pljuskova grada, kiše, turbulentnih vjetrova, gromova, munja, a može proizvesti i jaka tornada, pijavice i tombe. Jedan kumulonimbus sposoban je uništiti voćnjake, vinograde, njive, krovove kuća, šofer na automobilima, obostaviti vazdušni saobraćaj. Rano je za kumulonimbuse, ali ne i za nagađanju u imenu novog pape. Doviđenja do sljedeće priče.